Rukovodilac klinike za neurologiju Univerziteta kliničkog centra Srbije, Dragoslav Sokić, će danas sa nama razgovarati o jednoj od najizazovnijih i opasnijih neuroloških stanja. To je aneurizma mozga koja često prolazi neopaženo, ali može biti opasna po život. Kako prepoznati znake i simptome tog stanja? Kakve su moguće posljedice pucanja aneurizme? Današnji razgovor vam može potencijalno spasiti život. Doktore, dobrodošli u 150 minuta. Hvala, bolje sam našao. I kažite mi, doktore, molim vas, da li je istina dakle, da je ovo oboljenje podmuklo i da je poput tempirane bombe? Baš tako. Dakle, deca se rađaju, nikad nemaju aneurizme, deca se rađaju sa defektom tkiva krvnog suda tokom života i pod dejstvom normalnog krvnog pritiska, a još više pod dejstvom povišenog krvnog pritiska, počevši od već kasnih 20. godina, u 30. godina, počinju da se diferenciraju aneurizme na raznim delovima tela. Najdramatičnije su one koje se javljaju u mozgu. Dakle, učestalost aneurizmi je zavisna od starosti. U uzrastu od između 40. i 50. godine to bude oko 1% populacije. Znači, svaki 100. čovjek ima aneurizmu. U uzrastu između 50. i 60. godine to je oko 2% i malo kasnije oko 3%. Dakle, to su ljudi koji su pod rizikom da naglo umru ili da dobiju teško oštećenje koje je nenajavljeno, nenadano. Ali koji su to faktori rizika? Evo, sami ste rekli, znači, deca se rađaju sa proširenom aortom. Sa defektom tkiva, sa jednostavno tkivom koji je nešto slabiji, a koji je normalno. I na to mesto se javlja izbočina tokom vremena. A to se ne zna i to ne može da se proveri? Ne zna se, ne zna se. Postoje faktori rizika koji su poznati. Naprimjer, ako su roditelji to imali, veća je šansa da će deca u određenim godinama, kad prođe zrela doba, dobiti to. Onda postoje neke bolesti kao što su neke anomalije aorte, neka korektacija aorte, pa onda neke bolesti bubrega kao što je policistična bolest bubrega. Ako to postoji, onda je veoma verovatno da i ta osoba, pored ostalog, ima i aneurizmu. Ono što kada govorimo o racionalnom prepoznavanju, mi prepoznajemo rane znake kompresije ili rane znake malih krvavljenja. Naprimjer, pritisak na aneurizme na periferne nerve u glavi sa recimo padom kapka ili sa našikanim crvenim okom koji je bolno je nešto što predstavlja deo kliničke slike koju moramo se prepoznati. Mi to učimo kao sigurni znak koji zahteva da se momentalno uradi angiografija. Dakle, ali to su već, tako reći, kasni znaci. Neka prevencija ne postoji. Postoji takozvana prevencija u nepoverenju ljudi. Danas se magnetorezonanca često radi. Dobro. Najčešće nepotrebno. Dakle, kad bi se sa ove takozvane liste čekanja za magnetorezonancu skinuli pacijenti koji nemaju nikakvog smisla da se radi magnetorezonanca, verovatno ne bi ostala četvrtina pacijenata. Dobro, ali doktore, kako da znamo koliko često i kad treba da radimo tu magnetnu rezonancu? To ne može nikako se zna. To može se zna. Pa je vaša preporuka kao doktora u tom smislu? Znači da se traže faktor rizika, ljudi koji imaju hipertenziju, znači treba da budu pregledani i na to. I koliko će slučaj, recimo, da se, zapravo što je posljedica tog proširenja aorte, u jednom trenutku može da dođe do pucanja? Tako je. Dakle, to je aneurizma aorte i ona je poseban problem. Ona može da se preventivno traži i postoje li su oni preventivni pregledi. Dakle, uradi se ultrazvuk trbuha i onda se pregleda aorta. Ona može lako da se vidi ultrazvukom, sem kod veoma ovako debelih ljudi. Pa čak i kod nas može da se vidi. I ona treba da bude manja od 2 cm i onda je to sve u redu. Dakle, svako povećanje od toga zahteva nadgledanje. U jednom trenutku je potrebno da se hiruški interveniše. E, dobro. A koliko se često, recimo, dogodi situacija, doktore, da mi moždani udar da preživimo na nogama? To nije veoma često. Odnosno, postoje dve vrste moždanih udara, to su tako zove lakunarni infarkti, lakune. U mozgu, grubo gledano, postoje dve vrste krvnih sudova. Postoje magistralni krvni sudovi. To su oni kao recimo moja ruka, pa se ona grana na podlakticu, pa onda se grana na šaku i na pet prstiju. Dakle, kako se grana arterija, tako ona smanjuje kalibar. I takvi krvni sudovi kad se zapuše, oni prave teritorijalni šlog
ili kliničku sliku moždanog udara koja je uvek prepoznatljiva. A onda postoje oni krvni sudovi koji ulaze u kapilare, oni su arteriole, takozvani mali krvni sudovi. Njihovo zapušenje možda rezultuje malom lakunom, odnosno malim gubitkom tkiva do 5 mm u obimu. Takva klinička slika takvih malih lakunarnih infarkta možda bude nema. I klinička slika se pojavljuje tek kada se javi sumacija svih tih oštećenja tokom mnogo godina. Nelečene hipertenzije ili šećerne bolesti. I uglavnom kad dođe do tog pucanja, ljudi kažu, neki ljudi kažu da to izgleda poput udara groma. To je najgore moguće stanje koje ne treba nikada da se desi, da dođe do pucanja aneurizme. Uzgred rečeno, aneurizma matično pripada danas pre svega neurohirurgiji, ali menja se sve pa i to. Dakle, interventni radiolozi su oni koji dijagnostikuju i leče najveći broj pacijenata sa aneurizmom. Nekad su neurohiruzi operacijom, otvaranjem lobanje, podvezivanjem aneurizme to lečili. Danas sve to radi uglavnom, ja bih rekao 95-98% se radi endovaskularno. To interventni radiolog svojim kateterima ulazi u arteriju i onda ispunjava lumen te proširene dela krvosuda, te aneurizme sa raznim nekim materijalima, nekim iglicama, nekim žicama i oko toga se stvori krvni ugrušak koji potpuno isključi cirkulaciju tu aneurizmu. I smrtnost i morbiditet, odnosno bolest od operacije je sa ovim intervencijama drastično smanjeno. A uspješnost lečenja posle? Uspješnost lečenja je odlična. To je, dakle, sa tim endovaskularnim procedurama sprečavaju se komplikacije operativnog pristupa, operativnog krvavljenja, što nije krivica neurohirurga, nego naprotiv, tako je priroda poremeća i takva priroda puta. I to zahteva i određenu posle toga, da kažem, način života i ishrane. Kada se čovjek posle endovaskularne operacije, kada pacijent od strane interventnog radiologa bude izlečen aneurizme, čovjek posle toga može se ponašati normalno, mislim, bez posebnih nekih. Razume se, to su ljudi koji bi trebalo da su ranije počeli da leče hipertenziju ili šećernu bolest ili razne vaskularne faktore rizika, pa sad je prilika da počne da leče. Znači, postoje mogućnost te magnetne rezonancije i on jednostavno, ako dođe do toga i ako se nešto dijagnostikuje, ono što je najvažnije, slušati doktore. I evo, profesore, moramo da pohvalimo naše medicinare. Vi ste član Međunarodne stručne komisije koja ocenjuje pristigle naučne radove. Pa možete li kažete nešto više o tome? Kako ne. To je jedna kompanija Medis koja posluje na teritoriji centralne i južne Evrope. I oni su jedna regionalna kompanija, ali svojom aktivnošću i inventivnošću prevazilaze te granice teritorije, odnosno geografije. I oni su napravili jedno takmičenje, jedan konkurs na koji se ljudi sa ovih teritorija javljaju da se evaluira ponovo njihov naučni rad. Dakle, to su ljudi koji su već objavili svoje istraživanja u eminentnim časopisima. Kad se kaže eminentni časopis, to znači da to je međunarodni časopis sa recenzijom i sa impact faktorom. Tu su se okupili, da kažem, naučnici iz svih mogućih sfera medicine, iz celog, da kažem, iz regiona ili sveta. Kako? Znači, konkretno, to su ljudi koji moraju da žive, da budu rezidentni ovih zemalja, ali, razume se, njihova istraživanja mogu da budu povezana sa bilo kojim. I vi ste doktor iz Srbije, vi ste član žirija, upravo u takvom takmičenju. To je zaista, da kažem, za jednu veliku pohvalu. Koliko će se naših takmičiti na tom takmičenju? Uvek se javi iz različitih oblasti, iz 11 različitih oblasti se javljaju. To su reumatologija, anestezijologija, oftalmologija, interna medicina, pulmologija i tako dalje. Neurologija, razume se. Iz neurologije ove godine je bilo 32 kandidata koji su ispunjavali uslove konkursa. Bilo je naših 7 kandidata, ali za razliku od prošle i pretprošle godine kada su laureati bili doktori iz Srbije, ove godine neće biti. Nažalost, ja sam navijao za njih, ali samo u srcu. Formalno je čovjek morao da primjeni kriterijume, a kriterijumi su bili inventivnost i inovativnost u radu i praktična korist, da li je istraživanje dovelo do neke promjene u postupku dijagnostike, lečenja ili prognoze pacijenata. I koliko ide naših na kraju? Naših iz neurologije, nažalost, neće biti. Ne iz neurologije, iz drugih oblasti će biti. Iz četiri će biti. Iz četiri oblasti, znači imamo 4 doktora naša koji će se takmičiti na ovom. Jeste, 4 koji su finalisti i
Dakle, uvijek iz svake oblasti postoje dva finalista, a konkretno profesor Štrukelj, koji je predsjednik komisije, on će izvući iz nekog šešira finalista. Evo, dobro, doktore. Vi ste i prošle godine isto bili i isto smo imali finaliste baš na ovom takmičenju i dobili su isto svoje nagrade i priznanja. Tako da i ove godine im to želimo. To će biti 7. marta. 7. marta, tako je. Se to održava u Sloveniji. Hvala vam najlepše što ste bili gost 150 minuta.